Na takmičenju iz predmeta istorija, učenica 8. razreda Miljana Senić ove škole učestvovala je na okružnom takmičenju u Mačvanskoj Mitrovici, zabeležila uspeh iz ove oblasti. Ta okružno takmičenje istorije se održalo u Mačvanskoj Mitrovici. Posjetili smo dva muzeja, najviše me impresionirala Carska palata koju smo posjetili. Pored rezultata koje niže na školskim takmičenjima i školskoj klupi, Miljana se posvetila porodičnoj tradiciji igranja šaha, talente je nasledila od majke i svoga deke. Uporedo postiže rezultate kao i u takmičenju iz istorije. Republičko takmičenje i šaha se održalo ove nedelje u subotu. Bila sam 17. od 52 učesnice, ja sam iskreno zadovoljna tom rezultatom. Dve godine bavim se šahom zbog moje porodice, zbog mame, dede, pošto smo svi igrali šah i nekog sam ja pronašla u tome. Moja mama bila je u Vojvođanskoj ligi i ona je i dalje dobar šahista, najbolji u porodici. Talentovana Miljana služi kao dete za primjer među nastavnicima i đacima. Ona je ovogodišnji dobitnik Svetosavske povelje.